Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove mjesec dana do početka takmičenja u Superligi Srbije vredno su počele da treniraju i sa nestrpljenjem očekuju novu sezonu. Na treningu pred odlazak na pripreme na Zlatibor mi smo ih posjetili kako bismo čuli očekivanja za period koji slijedi, ali i kako teče proces pripremanja. Smatram upravo da će takozvani team buildingzi da ih ojačaju i ono kasnije na terenu kada smo na treninzima, to jest na utakmicama, upravo ono neke stvari koje nismo imali kada borave u različitim kućama, u različitim stanovima, ne žive zajedno, da upravo to primjene kasnije na terenu kada dođu i utakmice. Odbojkaški klub Jedinstvo je jedan od najmlađih timova u ligi po proseku godina odbojkašica, međutim to im daje još snažniji podsticaj za uspesima. Predsjednik kluba Bogdan Mamuzić naglašava da su sve igračice, iako mlade, već afirmisane i vrlo kompetentne za predstojeće takmičenje, te od nove sezone očekuje da se tim popne za stepenik više, a možda i da iznenadi sa nekim trofejem. Kada imate veliki budžet i kada želite da napravite dobar rezultat, vi se onda okrenete ka afirmisanim igračima i pokušate da upakujete taj tim i onda probate da sa tim budžetom se borite za titulu. Mi radimo drugačije. Afirmacijom mladih igrača i radom sa mladim igračima taj put je mnogo teži, ali samim tim je i slađi. Druga stvar, iskorak smo uradili u fizičkim pripremama ekipe. Znači, angažovali smo dva kondiciona trenera. Uspjeli smo da opremimo, pa ja bih rekao, preko 80% teretanu u Staroj Pazovi koja samo nama služi. Normalno da se oslanjamo na opštinu Stara Pazova, odeljenje za sport, tako da bez njihove pomoći u svakom slučaju to ne bi mogli da uradimo. Čak 84 sportska kolektiva su trenutno na budžetu opštine Stara Pazova, koje godinama unazad pomaže i podržava iste. Velibor Katić, načelnik odeljenja za sport i omladinu opštine Stara Pazova, ističe da lokalna samouprava konstantno radi na tome da svaki klub u svakom trenutku ima sve što mu je potrebno. Uradili smo dosta što se tiče infrastrukture na stadionima, sportskim halama. Završit ćemo sportsku trenažnu halu Nove Pazove i ja se nadam u sljedećeg godina da ćemo početi sportsku halu odbojkaškog kluba Jedinstvo od Stare Pazove. To nešto što se čeka još od odbojkaškog kluba Jedinstva je titula, ali ono što mi unazad imamo, toliki broj reprezentativki, toliko ozbiljnog rada i kontinuiranog uspeha na tabeli, da kažem što se sad rekao, od prvog do trećeg mjesta, je ono što nema niko sigurno u Srbiji. Sve ide od predsjednika opštine, u suštini čovjek sporta, čovjek koji ne dozvoljava da jednom klubu bilo šta fali i odatle pa sve kroz nas tim klubovima da ide u suštini ono sve što oni požele što im u datom momentu treba. Jest, odbojkaški klub Jedinstvo ide na pripreme, svi ostali klube koje šta treba dobijaju svoju opremu, dobijaju rekvizite za početak svih priprema. Tako da ja mislim da će u narednom periodu uz podršku predsjednika to da se nastavi i čak i da se poveća. Pre nego što zaplove superligaškim vodama, odbojkašice će naporno trenirati i nadamo se opet opravdati epitet jednog od najboljih ženskih odbojkaških klubova.